U organizaciji Udruženja za umetnost i kulturu Rumuna, Vikentije Petrović i Bokaluc u Torku su u četvrtak otpočeli dani toračanske kulture sa nizom bogatih sadržaja i dešavanja. Manifestacija je otpočela učešćem folklornog ansambla Gio Ćelul iz Điroka iz Rumunije. Održan je i okrugli sto na temu kulturne aktivnosti toračanske manifestacije juče i danas. Naši preci, dolazeći iz dva kraja Rumunije, znači iz Erdelja Gode, iz Banata, su poneli sa sobom i njihovu tradiciju. Mi nastavljamo da očuvamo tu tradiciju kroz društva Vikente Petrović Bokaluc, kroz Žoka Folomok, društvo za etnografiju i folklor i na razno razne manifestacije. Stacije toliko koliko u školskim klupama još kao učenici što ispremaju njihovi nastavnici, profesori, tako i kroz kulturno-umetničko društvo i tu su govorili veterani koji su vodili ovo čuveno, nadaleko čuveno društvo, orkestar Lira koje je među prvencima ovih prostora, tako i hor, najveći hor koji je brojao jedno vreme preko 140 članova, bio najboljih amaterski hor proglašen u Nišu. Da ne ređamo sad, sve bilo je jako puno reći o svim dešavanjima od tih 60-ih do danas. Također je održan i veliki letnji koncert koji je izveo domaći ansambl sa gostima iz Brzave u Rumuniji. Danas u Torku organizujemo u sklopu Dana kulture letnji koncert Udruženja za umetnost i kulturu Rumuna Vikentije Petrović Bokaluc. Imamo goste ansambl iz Brzave, Županija Arad iz Rumunije. Nastupaju naš folklor od najmlađih pa do prvog ansambla i gosti. Bună seara și bine v-am găsit. Već je četvrti put sam u Torku, učestvovao sam kao predstavnik kulturnog društva, a 1985. godine sam učestvovao isto, također na ovoj manifestaciji. Danas učestvujemo sa jednim ansamblom od 20 učesnika. Imamo jedan ansambl od 30 učesnika. Pored narodnih igara učestvujemo večeras u Torku sa vokalnim i instrumentalnim solistima. I ako danas uspemo da učvrstimo saradnju sa kulturnim društvom iz Torka, nadam se da će se naša saradnja obogatiti i da ćemo i u narednom periodu doći kod vas. Sperăm că pe viitor să fie mult mai simplu.
20:00 u Velikoj sali Doma kulture održan je veliki koncert kulturno-umetničkih društava iz Sakalaza i Lenohajma iz Rumunije.